Odeljenje za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo opštinske uprave Stara Pazova u stalnom je kontaktu sa poljoprivrednicima i u dogovoru sa njima biraju teme za predavanja. Na prvom ovogodišnjem bili su predavači sa Instituta za ekonomiku poljoprivrede sa kojima opština Stara Pazova nastavlja saradnju. Institut za ekonomiku poljoprivrede učestvovao na izradi strategije ruralnog razvoja opštine Stara Pazova, tako da će danas njihovi predavači dotaći neke teme koje će našim poljoprivrednicima omogućiti da se usavrše u nekom drugom segmentu, a ne u klasičnom delu same proizvodnje. Znači, šta je sve potrebno da bi proizvodnja bila što kompleksnija, da bi bila što bolja i što kvalitetnija. Radionice će biti fokusirane na oblast održive poljoprivrede ruralnog razvoja, pre svega pošto je to oblast kojom se mi bavimo u okviru našeg projekta Ministarstva nauke, održiva poljoprivreda i ruralni razvoj, odnosno određivanje strateških pravaca razvoja agrara u Republici Srbiji shodno Dunavskoj regiji, odnosno Dunavskoj strategiji. To je sa jedne strane, a sa druge strane mi uspešno imamo saradnju i sa Ministarstvom poljoprivrede i zaštite životne sredine, tako da smo se za danas pripremili u pravcu objedinjavanja, da kažemo, te saradnje i sa jednim i sa drugim ministarstvom, a sve u cilju da pratimo moderne trendove, to su trendovi primene novih tehnologija, novih saznanja u poljoprivredi i unapređenje već onoga što imamo. Fokus je bio stavljen na unapređenje znanja i vođenje evidencije, a poljoprivrednici su zainteresovani za ovakva predavanja jer uvek mogu da čuju nešto novo. Ja radim nešto ovamo ovako, imam borovnici maline, već 5-6 godina, maline prošle godine i onda me interesuje nešto novo. Sistemi za zalivanje, sistemi prihrane i prodaje ako bude i tako. Interesuje nas ovo što je bila izrada biznis planova, koliko smo vidjeli u ovom i sad šta će još biti. Šta god bude, dobro je čuti. Izrada biznis plana poljoprivrednog gazdinstva u oblasti biljne i stočarske proizvodnje, upravljanje rizikom poslovanja na poljoprivrednim gazdinstvima i unapređenje trgovanja poljoprivrednim proizvodima na sektoru porodičnih gazdinstava u Srbiji, kao i navodnjavanje, bile su teme ovog, a do kraja zime bit će još nekoliko predavanja instituta, ali i stručne poljoprivredne službe.